Ovo je naš drugi susret ove godine, a namjeravamo i još jednom da sretimo do kraja ove godine. I on je pun prijateljstva, razumijevanja. Kao što smo i rekli, svi dogovoreni poslovi koji smo imali iz ranije sastanaka se realizuju veoma uspješno i završavaju u svim oblastima koje smo napomenuli. Dakle, izrazio sam zahvalnost za činjenicu da sam pozvan i ove godine na ekonomski forum koji je pokrovitelj predsjednik Putin i da na njemu vidim dinamiku koja se ovdje dešava, o kojem je predsjednik me upoznao i rekao da Ruska federacija bilježi po podacima Svjetske banke jedan rast koji je među najvećim u svijetu i da je ona po pokazateljima opet Svjetske banke danas četvrta ekonomija svijeta, što govori o tome da se pravilno na pravi način upravlja procesima ovdje u ovoj zemlji. Veoma je velika čast danas, naravno, u ime Republike Srpske, što imam priliku da razgovaram sa čovjekom koji je nesumnjiv lider ne samo svoje zemlje, ne globalnog svijeta. I koji ima razumijevanja i koji zna detalje o tome šta se dešava. Rusija je garant Dejtonskog sporazuma i Rusija se ponašala uvijek u skladu sa onom što se zove slovo Dejtonskog sporazuma. Rusija je zemlja koja je veoma razočarana partnerstvom i u sporazumima sa Zapadom, jer su svi sporazumi koji su do sada postignuti bili sa strane Zapada potpuno devastirani, pa i Minski sporazum koji je bio sa strane Rusije urađen veoma na korektan način i sa očekivanjem da će se biti proveden. Sada se saznalo da to nije tako i da je Zapad zloupotrebio dobru volju Rusije da očuva stabilnost i mir. Vidim tu odlučnost da se pitanja riješe. Vidimo odlučnost, kao što je i rečeno, da se ostvari interesi Rusije i oni od toga odustati neće. Što se tiče Republike Srpske, oni smatraju i vide da je Dejtonski sporazum u iskušenju i da i ponašanje veoma informisano i o ponašanju Generalnoj skupštini. Konstatovali smo da globalna zajednica nije podržala inicijative koje su išle zatim da se upotrebi mehanizam iz poslovnika o radu Generalne skupštine koja kaže nevažna pitanja mogu da se odlučuju na način kako se ono odlučuje za jedno veoma važno pitanje. Rusija je tu principijelna. Ona je govorila o tome da to neće pomoći, da to neće pomiriti ljude, da će napraviti još veće unutrašnje probleme. I to se na kraju vidi. U ovom slučaju Rusija je bila u pravu, a Njemačka i druge zemlje nisu bile u pravu. Dakle, ono što mi želimo od Rusije jeste da razumije poziciju u pogledu realizacije Dejtonskog sporazuma, da razumije iskušenja u kojima se mi nalazimo. Oni apsolutno znaju podatke o Schmidtu, o Ustavnom sudu i svemu i načinu na koji oni pokušavaju da devastiraju Dejtonski sporazum. Ali ono što sam ja ovdje čuo jeste da Rusija to zna i da Rusija stoji iza onoga što jeste slovo Dejtonskog sporazuma, a iza Republike Srpske i njenih nastojanja da očuva tu poziciju.